الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، زهوال الله غسبدار سيتوه صلوات سلامة دونسيمون الله وقصانيك محمد نيقو جسنو بولوديسو بلمنيت أصحابه إسفوني koji slijede njegov sunnet i pridržavaju se njegove upute do sudnjega dana. A zatim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kao što vam je poznato, vjerovatno sutra, nakon akšam namaza, ulazimo u mubarek dane, prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. A jedan od ibadeta koji su posebno vezani za te mubarek dane je spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, zikrullah. Pa je od koristi, inša Allahu ta'ala, da se prisjetimo nekih vrijednosti i da se podsjetimo na fadilete zikra, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Tema večerašnjeg predavanja ili naslov večerašnjeg predavanja je uzet iz kur'anskog ajeta, iz sure Al-Ahzab, 41. ajet u kojem uzvišeni Allah kaže, obraćajući se vjernicima koji su povjerovali u njega subhanahu wa ta'ala kao gospodara i prihvatili njegovu riječ i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao vodilju, kaže subhanahu wa ta'ala, ja ayyuhalladhina amanu zkurullaha zikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila huwalladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. Ovi koji vjerujete, o vjernici, spominjite Allaha mnogo i donosite mu tesbih, slavite ga jutrom i večerju. On donosi salavate na vas i njegovi meleci, da bi vas izveo iz tmina na svjetlo. A prema vjernicima je milostiv. Njihov pozdrav na dan kada ga sretnu bit će selam i on im je pripremio plemenitu nagradu. Naslov predavanje uzet iz prvog ajeta kojeg smo citirali. O vi koji vjerujete, spominjite Allaha mnogo. U ovom ajetu uzvišeni Allah naređuje vjernicima da ga spominju, slave, veličaju, da spominju njegovo ime, da ga se uvijek prisjećaju, da im uvijek bude na umu i da ga nikada ne zaborave. I nije rekao subhanahu wa ta'ala spominjite Allaha, nego je rekao spominjite Allaha mnogo. Spominjite Allaha mnogo. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, poznati ashab i jedan od najučenijih među njima kada je u pitanju tefsir, tumačenje Kur'ana, kao što je zabilježio imam Taberi u svome poznatom tefsiru, dobrim lancem prenosilaca od Alija ibn Abi Talhi, koji prenosi od Abdullah ibn Abbasa da je proučio ovaj ajet, a zatim je rekao uzvišeni Allah nije naredio ni jedan ibadet svojim robovima, a da nije odredio za taj ibadet granicu. I da nije opravdao onoga koji ima opravdanje kada je u pitanju činjenje tog ibadeta. Osim zikra, uzvišeni Allah nije odredio granicu za zikr. Uzvišeni Allah nije odredio granicu za zikr. Niti je opravdao ikoga po pitanju zikra. Osim onoga ko izgubi svijest. Zato im je naredio da ga spominju u svakom stanju. Kaže Abdullah ibn Abbas, uzvišeni Allah nije propisao, nije naredio svojim robovima ni jedan ibadet, a da nije za taj ibadet postavio određenu granicu. Namaz ima svoja ograničenja. Ne klanjaš čitav dan. Ali tako imaš 5 namaza, tačan broj rekjata. Post, mjesec u Ramazanu, mjesec dana. Hadž, tačno određenim danima. Zekat, tačno određeno, ono što daješ. Čak i dobrovoljna sadaka zabranio te da pretjeruješ u djelivanju dobrovoljne sadake, jel tako? Ako bi čovjek podijelio čitav svoj imetak, možda bi bio i grešan. Ako zapostavi ono što je preče od toga da udjeljuje na svoju porodicu. Nijedan ibadet uzvišeni Allah nije naredio, a da nije postavio određenu granicu. I da nije opravdao onoga ko nije u mogućnosti, ko ima opravdanje, ko je bolestan, onaj ko ne može da klanja stojeći, olakša mu je da klanja sjedeći. Ko ne može sjedeći, da klanja ležeći. Može da spoji namaze na putovanju i tako dalje. Onaj ko je bolestan ili na putovanju za vrijeme Ramazana može napostiti dane. Onaj ko nije dovoljno imućan ili je bolestan ima opravdanje da odgodi hadž.
do onda kada bude u mogućnosti, materijalnoj i fizičkoj. Kaže Ibn Abbas, osim zikra, po pitanju zikra, uzvišeni Allah nije postavio granice, nego je rekao, spominjite Allaha mnogo. Koliko? Mnogo. Nemojte se zaustavljati. Spominjite Allaha koliko god možete više. Spominjite Allaha koliko god možete više. Zato što On, subhanahu wa ta'ala, želi od nas da uvijek mislimo o njemu i da ga se prisjećamo. Jer je to ono zbog čega nas je stvorio uzvišeni. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nisam stvorio ni džinne, ni ljude, osim da mi čine ibadet. A od ibadeta jeste da ga slaviš i veličaš, da ga spominješ. Jer čovjek, kada nešto mnogo spominje, to je dokaz da da to što spominje ima posebno mjesto u njegovom srcu. Pa čovjek kada puno spominje svoje dijete pred drugima, kažu voli svoje dijete, non stop ga spominje. Kada spominje svoju suprugu puno, kažu ova je zaljubljen. Samo spominje svoju suprugu. Onaj ko spominje non stop svoje auto, govori o autu, išao sam, oprao sam auto, popravio sam auto, ofarbao sam auto, dogradio sam to i to, kažu ova je zaljubljen u auto. Je li tako ili ne? E tako isto onaj ko spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, uvijek ga se prisjeća, uvijek mu je Allah na jeziku, to je dokaz da uzvišeni ima posebno mjesto u njegovom srcu. I na taj način čovjek sve ono što uđe u njegovo srce, a ne bi trebalo da uđe, a srce je kao što kažu učenjaci poput spužve, koja kad upije nešto, ne možeš lahko, isto kao spužva kada upije sapunicu. Ne možeš je lahko isprati. Koliko god da pereš, osjetiš kao da opet je ostalo sapunice u njoj. E tako, takav je primjer srca. Brzo u njega uđe prljavština, grijeh, gaflet i čovjek mora non stop da ga ispire, mora non stop da ga čisti. A nema boljeg načina da čisti svoje srce od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. To je poput čaše u kojoj se nalazi tečnost, voda. I onda kapne jedna kap prljavštine, neđaseta, pa druga kap, pa treća kap. Da li će ta voda da bude bistra? Da li će biti bistra? Ne. Međutim, ako se voda isprlja i onda svako malo kaplje čista voda u nju. Ako se ta voda u toj posudi isprlja, onečisti, i onda svako malo kaplješ bistrije vode, čiste vode. Da li će ta voda ostati prljava? Neće. Malo pomalo će se isčistiti. Mi smo, draga braćo, iskušani svaki dan tim prljavštinama koje prljaju naše srce. Prljaju naše srce i moramo non stop da ga čistimo. Kada bi čovjek spominjao Allaha od kad se probudi sve dok ne zaspi na večer, ne bi bilo malo da očisti svu tu prljavštinu koja uđe u toku jednog dana u naša srca. Pa šta reći za onoga koji ne spominje Allaha osim malo? Koliko se zaprlja njegovo srce i koliko mu treba zikra i spominjanja Allaha i ibadeta da očisti svoje srce. I zato čovjek ne bi trebao da se odvaja od zikra. Uvijek da bude zaposlen spominjanjem svog gospodara. Ali to spominjanje ne treba da bude samo spominjanje jezikom, nego prije spominjanja jezikom da bude prisjećanje na Allaha u srcu. Da spominješ Allaha i sjećaš ga se svojim srcem. Nakon toga da ono što je u srcu izađe na jeziku, izađe na tvojim djelima. Pokaže se u tvojim djelima. Iako je od hajera, korisno je da čovjek spominje Allaha svojim jezikom, pa makar bio odsutan srcem na drugom mjestu, razumom razmišlja o nečemu drugom. Od hajera je, to je korisno, da spominje Allaha barem svojim jezikom. Ali potpuna korist i ono što se traži od nas kada je u pitanju zikr, jeste da spominjemo Allaha srcem zajedno sa jezikom. Da ono što je u srcu se poklopi sa onim što je na jeziku. I onda dolaze pravi, potpuni rezultati i plodovi od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah se obraća u ovim ajetima vjernicima, onima koji vjeruju. Dakle, iskrenim vjernicima, ne obraća se munaficima, licemjerima, ne obraća se nevjernicima, nego iskrenim vjernicima. Da ga spominju subhanahu wa ta'ala. Udhkurullah, spominjite Allaha zikran kathira, mnogo, često, ne malo, nego mnogo. Nemojte ostaviti priliku, a da ne spominjete Allaha. Spominjite Allaha i dok sjedite, i dok ležite, i dok hodate, i dok radite. Spominjite Allaha. Kada bi čovjek zikrio samo propisane zikrove koji se prenose od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku jednog dana, to bi bilo dovoljno.
i bio bi od onih koji slave i veličaju i spominju Allaha mnogo. Kada bi čovjek razmislio o onome što se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju zikra, čitav dan bi spominjao Allaha. I to je bilo stanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što prenosi Aisha, majka vjernika radijallahu anha, a zabilježio imam Muslim u sahihu, kaže: "Kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yadhkuru Allah ala kulli ahyani." Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao bi Allaha u svakom stanju. Spominjao bi Allaha u svakom stanju. I kada je pod abdestom, i kada nije pod abdestom, i kada radi, i kada leži, i kada spava. I to je stanje onih koje je upisao Allah subhanahu wa ta'ala iskrenih robova. Alladine yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Oni koji spominju Allaha i stojeći, i sjedeći, i dok su na bokovima. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. I razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Rabbana ma khalaqta hada batila. Gospodaru, ti ovo nisi uzaludno stvorio. Kada govori subhanahu wa ta'ala o namazu u strahu i spominje propise u Kur'anu tog namaza, kaže subhanahu wa ta'ala: fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Pa kada završite sa namazima, to jest obavite namaz u strahu, spominjite Allaha nakon toga stojeći i sjedeći i na bokovima. Čak i kada je borba protiv neprijatelja, čak kada se čovjek, kada je zaposlen i kada se boji u strahu, spominje Allah. Boji se od neprijatelja, vrijebaš, spominje Allah. Obavio si namaz u strahu, zbog straha od neprijatelja, nakon što obaviš namaza, kaže uzvišeni Allah. Nakon što obaviš namaz, kaže uzvišeni Allah, spominjete Allaha, stojeći i sjedeći i na bokovima. Kada čovjek zaboravi, spomeni Allaha. وَذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتْ, kaže uzvišeni Allah. Spomeni svoga gospodara kada zaboraviš. Kada zaboraviš. U svakom stanju. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada bi obavio fiziološku nuždu, kada bi obavio fiziološku nuždu, završio sa nuždom, šta bi rekao? Gufranek. Šta znači gufranek? Gospodar, oprosti. Zbog čega je govorio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gospodar, oprosti? Zato što nije mu vrijeme na tu nuždu pomila. Upravo tako. Kaže gufranek. Neko će se upitati šta je pogriješio zato što je obavio fiziološku nuždu. To je Allah propisao ljudima. Nema izbora. Ali nakon što završi nuždu, kaže gufranek. Gospodar, oprosti mi. To jest, bio sam nekoliko trenutaka u gafletu, nisam te mogao spominjati. Pa mi oprosti. Pa mi oprosti. Prije nego što želiš da jedeš hranu, konzumiraš hranu, šta kažeš? Bismillah. U ima Allaha. Kada završiš sa hranom, šta kažeš? Alhamdulillah. Prije intimnog odnosa sa suprugom, bismillahilladzi, bismillahi, jannibna shaytane wa jannibi shaytane ma razaqtana. Kada ulaziš u kuću, kažeš bismillah. Kada izlaziš iz kuće, dakle u svim situacijama spominješ Allaha. Zatim od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala jeste i obavljanje propisanih dnevnih namaza. To je najveći zikr. Jer čitav namaz od početka do njegovog završetka je zasnovan na zikru i spominjanju Allaha. Od početnog tekbira do predaje selama. Sve je propisano u spominjanje Allaha. Zikr. Nakon namaza kažeš astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. I spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala propisanim zikrom koji je prenesen od poslanika sallallahu alaihi wa sallam u vjerodostojnim hadithima. Nakon toga poslanik sallallahu alaihi wa sallam podstiče nas da ostanemo na mjestu na kojem smo klanjali namaz. I onaj ko ostane na mjestu, brojimo se kao da i dalje u namazu. I meleci donose salavate na njega i govore o Allahu, dove za njega, o Allahu oprosti mu, o Allahu smiluj mu se. U zikru. Jutarnji. I tako pet puta dnevno. Jutarnji je zikr, večernji je zikr, zikr prije spavanja, zikr nakon buđenja. Kada bi čovjek samo primijenio ove zikrove koji su vjerodostojno preneseni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio bi od onih koji spominju Allaha mnogo. Još ako doda na to da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala svojim jezikom i u drugim prilikama, inša Allahu ta'ala, bit će od onih koji u potpunosti ulaze u značenje ovog ajeta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko bi u toku dana činio istighfara? Od 70 do 100 puta. U jednoj predaji 70, u drugoj 100 puta. U jednom danu. Ili je više od toga? Na jednom sjelu 70 do 100 puta. A koliko bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem puta sjeo sa svojim ashabima u toku dana? Minimalno 5 puta. Nakon svakog namaza. Kada bi sjeo na mjestu gdje, ako bi ostao nakon namaza na mjestu gdje je klanjao, spomenuo bi Allah, činio bi istighfar 100 puta. To jest, pretežno bi u toku dana po 500 puta činio istighfar. A možda i više od toga. Kada se vrati u kuću, sjede sa svojom porodicom ili ujutro ode, obiđe nekog od svojih ashaba,
činio bi istighfar na tom sjelu od 70 do 100 puta. Koliko bi onda puta u toku dana činio istighfar? Stotinama puta. Ne kao što mnogi misle, 100 puta je to i to, za 10 sekundi završio. Ili za 2-3 minute. Spominjanje Allaha, onaj ko razmisli o uputi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjet će da je uvijek bio zaposlen sa spominjanjem Allaha. I da je na to posticao svoje ashabe, da se ne odvaje od zikra. Pogotovo u odabranim mubarek danima čovjek treba da čini zikr intenzivnije, da pojača i poveća svoj zikr, a ne da bude u gafletu, gledajući u druge. Jer ljudi često, kada vide da i drugi ne spominju Allaha, i oni se predaju i brzo odustanu. Kaže subhanahu wa ta'ala, udhkurullaha zikran kathira. Spominjite Allaha, činite zikr mnogo. Mnogo ga spominjete. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. I donosite tesbih, sebbihuhu, jutrom i večerju. Po nekim ufessirima, riječi uzvišenog Allaha, وَسَبِّحُوهُ, i donosite tesbih, misli se na namaz. To jest, sebbihuhu bukraten, klanjajte mu namaz jutrom. To jest, klanjajte sabah namaz. وَأَصِيلًا, i večerju, kaže, klanjajte i kindiju namaz. Tako se prenosi od nekih učenjaka iz prvih generacija, da su protumačili ovaj ajet. Jer u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam tesbih je došao u kontekstu namaza. Pojedinim hadithima za namaz se kaže subha. Pa kaže sebbihuhu, donosite mu tesbih jutrom, to jest klanjajte namaz. Wa asilen, i večerju i u noći kažu klanjajte i kindiju namaz. A ima učenjaka koji kažu da u riječi uzvišenog Allaha wa asilen, i večerju ulaze svi ostali namazi osim sabaha. Podne, ikindija, akšam i jacija. To jest, ovim ajetom uzvišeni Allah naredio nam je klanjanje 5 dnevnih namaza. I da je to ono što prvenstveno i početno ulazi u ovu naredbu da ga spominjemo mnogo. O vjernici, spominjite Allaha mnogo, a prvo čime ćete ga spominjati i najbitnije i najvažnije jeste da mu klanjate jutrom sabah namaz i ostale namaze u toku dana. 5 dnevnih namaza. Iako ovaj ajet je općenit. Obuhvata namaz i obuhvata zikr mimo namaza. To jest, ovaj ajet obuhvata jutarnji i večernji zikr. Spominjite ga jutrom, to jest činite jutarnji zikr. Spominjite Allaha jutrom, kao što je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Wa asilan, i noću spominjite Allaha pri akşam namaza. To jest činite noćni zikr, večernji zikr. Spominjite ga i početkom i krajem dana. I to ono što se navodi u drugim ajetima. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. I neka je slavljen Allah kada nastupa dan i kada se završava dan. Hina tusbihun, hina tumsun. Neka je slavljen Allah kada omrkne, kada zanočite i kada osvanete. Zatim kaže uzvišeni Allah u nastavku ovih ajeta, huvalladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. On, subhanahu wa ta'ala, Allah, jalla wa ala, yusalli alaikum, on donosi salavate na vas. Wa malaikatuhu, i njegovi meleci. Od počasti Allahovih robova i od nagrade za njihovo spominjanje Allaha mnogo, jeste da uzvišeni Allah spominje njih i uzvraća im na dobro dobrim i boljim. Neka vam to bude podsticaj, podstrijek, da spominjete Allaha. Jer ako on donosi salavate na vas, zašto onda vi Allaha ne spominjete? On je milostiv prema vama, ukazuje vam svoje blagodati, zašto onda ne budete vi od onih koji spominju Allaha? Zar taj gospodar koji je prema vama milostiv i blagodaran ne zaslužuje da ga mnogo spominjete i veličate i slavite? Donošenje salavata od strane uzvišenog Allaha na vjernike jeste da ih uzvišeni Allah spomene po dobru u odabranom društvu meleka. Kao što je zabilježio imam Buhari od Ebul Alije Ar-Rajahije, jednog od učenjaka iz prvih generacija, da je tako protumačio. Allahov salavat na vjernika jeste da ga uzvišeni Allah spomene u odabranom društvu meleka. Po dobro. Zamislite, draga braćo, te počasti da te uzvišeni Allah spomene u odabranom društvu. Jesmo li toga svjesni? Zaista, jesmo li toga svjesni? Ili nam je to nešto daleko, ne vjerujem u to. Da onaj ko iskreno spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, da uzvišeni Allah spomene njega, donosi salavate na njega, to jest spominje ga po dobru u odabranom društvu. Po drugom mišljenju, Allahovi salavati na vjernika znači da im Allah ukazuje svoju milost. On donosi salavat na vas, to jest
on vam ukazuje svoju milost. A jedno je uzajamno povezano sa drugim. Jer onaj ko jer ako uzvišeni Allah spominje po dobru svoga roba u odabranom društvu, ne spominje ga osim zato što želi da mu ukaže svoju milost. I zato imamo potvrdu u vjerodostojnom hadisu kojeg su zabilježili imam Buhari i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, koji prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a on prenosi od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da je rekao, to jest hadithi Qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, ja sam kod mišljenja moga roba o meni, to jest ono što moj rob misli o meni, ja ću prema njemu biti takav. Ako misli o meni dobro, naći će me dobrim. Ako misli o meni loše, tako će i dobiti. Zato rob treba uvijek da misli lijepo i dobro o svome gospodaru. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, i ja sam uz njega kada me spomene. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, pa ako me spomene u sebi, i ja njega spomenem u sebi. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, a ako me spomene u nekom društvu na skupu, ja njega spomenem na skupu koji je bolji od tog skupa. Kaže imam Ibn al-Qayyim rahimahullah da o vrijednosti zikra, da o vrijednosti zikra nije do nas prenesen hadith osim ovog haditha, to bi bilo dovoljno. I kaže, ne znam da ima vjerodostojni hadith koji bolje od ovog haditha ukazuje na vrijednost zikra. Ja sam uz onog koji me spomene. Pogledajte te počasti. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, ja sam uz njega kada me spomene. Je li ima veće počasti od toga da Allah kaže ja sam uz tebe? Onda ne pitaj o stanju roba koji je uz kojeg je uzvišeni Allah. Svojim znanjem, svojom milošću, svojom zaštitom, svojom pomoću, svojom pomoći. Kako je stanje onda tog roba? Ali to spominjanje Allaha mora da bude spominjanje srcem prije jezikom. Da bude zajedno uz srce spominjanje jezikom, zajedno uz spominjanje srcem. A ne spominjanje u gafletu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. A razmišlja o dunjaluku i svojim obavezama. Iako i to hajr. Ali potpuna korist ne dolazi osim uz potpuni zikr. A to je spominjanje Allaha jezikom i srcem. Pa ako me spomene u sebi, ja njega spomenem u sebi. A ako me spomene na nekom skupu, ja ga spomenem na boljem skupu od njih. Jesmo li svjesni ovoga, draga braćo? Zaista. Svako od nas bi se obradovao kada bi čuo da ga je neko spomenuo od ljudi. Neko koji je utjecajan, koji je poznat, ugledan. Kada bi ga neko spomenuo na nekom velikom skupu. Dođe neko i kaže ti, jučer te je spominjao taj i taj pred uglednicima, pred bogatašima, pred biznismenima. Spominjao je o tebi to i to. U pozitivnom kontekstu te je spominjao. Svako od nas bi se obradovao. Ne bi mu bilo svejedno. Čak i ako ne bi pokazao radost, ne bi mu bilo svejedno. E zamislite, spomenete gospodar svih svjetova iznadavši. Kaže o tebi u najodabranijem društvu njegovih stvorenja, među melecima, kod meleka Džibrila, Mikaila, Israfila. Kaže, taj, moj rob, Abdullah, Mohamed, me spominje. Pa uzvišeni Allah te spomene po tvom imenu. I onda kada to čuju meleci, i oni dove za tebe i donose istighfar. Yusalli alaikum huvalladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu. On donosi salavate na vas i njegovi meleci. Jer kada uzvišeni Allah spomene roba koji ga spominje, onda i meleci donose salavate na tog roba. A salavati na roba od strane meleka jeste njihovo traženje oprosta za njega. Njihovo činjenje istighfara za tog roba. Može li biti veća počast od ovoga za onoga koji spominje Allah? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, da bi vas izbavio iz tmina na svjetlo. Spominjete Allaha, pogledajte kontekst ajeta, da povežemo značenje. Spominjete Allaha mnogo i slavite ga tesbihom, rekli smo u to ulazi i namaz i ostalo spominjanje Allaha, prvenstveno tesbih, jer tesbih ima poseban uticaj na roba i posebnu korist jutrom i večerju. On donosi salavate na vas i njegovi meleci, da bi vas izbavio iz tmina na svjetlo. To je, spominjite Allaha mnogo da bi zaslužili ovaj rezultat na kraju, da vas Allah izbavi iz tmina na svjetlo. Što znači, ne možeš izaći iz tmina dunjaluka, isto tako i tmina na ahiretu, osim uz spominjanje Allaha. Ne možeš izaći na svjetlo, osim uz spominjanje Allaha. Da vas izbavi iz kufra u iman, iz širka u tevhid, iz zablude na pravi put, iz gafleta u život
srca. Dakle, iz svega što je tmina, što je tama za čovjeka i njegov ima njegovo srce, da te uzvišeni Allah izbavi iz toga na svjetlo. Put do toga je uspominjanje Allaha, ali ne samo spominjanje Allaha, nego spominjanje Allaha mnogo. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا I on je prema vjernicima milostiv. Posebno je milostiv prema vjernicima i posebnu milost je pripremio njima, subhanahu wa ta'ala. تَحِيَّتُهُمْ يَوْمَ يَلْقَوْنَهُ سَلَامُ Njihov pozdrav kada ga sretnu, kada sretnu uzvišenog Allaha na ahiretu i dođu pred njega, subhanahu wa ta'ala, bit će selam. Dobit će selam od uzvišenog Allaha i selam će im nazivati meleci. وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا I on im je pripremio, uzvišeni Allah, plemenitu nagradu. To jest pripremio im je džennet, koji je plemenit. Jer sve ono što je u džennetu je plemenito. Od uživanja, blagodati, ljepota, sve je plemenito. Pogledajte vrijednosti zikra. I pogledajte štete i velikog propusta za onoga koji je nemaran prema tome. Koliko čovjek samo propusti prilike u toku jednog dana da se približi svome gospodaru. Uzmite samo stanje većine nas po pitanju mobitela, kada uzme pa lista tamo sat ili dva sata, umjesto da spominje Allaha, on provede sat vremena u prazno. Ili na nekom sjelu, sjedne pa sat, dva, tri, bez spominjanja Allaha. A poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, hadithu kojeg prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, a zabilježi ga imam Ebu Davud, Ma qa'ada 'abdun maq'adan lam yadhkurillah fihi illa kana 'alayhi min Allahi tira. Nijedan rob ne sjedne na neko sjelo i na njemu ne spominje Allaha, a da neće biti odgovoran pred Allahom na sudnjem danu za te trenutke koje je proveo u gafletu. Dakle, imaće posljedicu, čeka ga posljedica zbog toga na ahiretu. Wa man taja 'abdun madja'an lam yadhkurillah fihi illa kana 'alayhi min Allahi tira. I nijedan rob neće leći na bok i u tom stanju ne spomene Allaha, a da neće snositi posljedicu toga na sudnjem danu. Šta onda reći za onoga koji ne da ne spominje Allaha, nego čini grijeh na sjelu. Spominje druge ljude po onome što je loše i tako dalje. Koliko je on u gafletu i koliko je udaljen od Allaha? Ako bi pretpostavili da čovjek sjedne na neko sjelo i ne spominje Allaha, ali ne upada u grijeh, nego je proveo u šutnji ili je jeo ili pričao nešto što je mubah, bit će odgovoran pred Allahom. A šta reći za onoga koji je upadao u grijehe, ne jedan grijeh, nego u mnoge grijehe na tom sjelu, na tom skupu, a to je stanje većine naših sjela, ako ne svih sjela, osim onih kojima se Allah smilovao i sačuvao ih tog belaja, šta reći za njega? Koliko čovjek je u gafletu po pitanju spominjanja Allaha? I zato ne trebamo se čuditi što često osjećamo tjeskobu, što često osjećamo nemir, uznemirenost, jer smo se udaljili od spominjanja Allaha. Spominjemo druge, mimo njega, više nego što spominjemo Allaha. Ili svojim srcem, ili svojim jezikom. A uzvišeni Allah kaže, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً بَنْكَ Onaj ko se udali od mog zikra, spominjanja mene, čeka ga tjeskoban život, težak život. Po jednom tumačenju odnosi se na spominjanje Allaha, a po drugom odnosi se na Kur'an. A jedno je povezano sa drugim, jer je učenje Kur'ana od najboljeg zikra. Čeka ga težak život, zato što se udali od spominjanja Allaha. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ebu Musa al-Ash'ari: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu kamathali al-hayy wal mayyit." Primjer onoga koji spominje Allaha i onoga koji ne spominje Allaha, primjer onoga koji spominje svoga gospodara i onoga koji ne spominje svoga gospodara je kao primjer živoga čovjeka i mrtvaca. Je kao primjer živoga i mrtvoga čovjeka. Onaj ko spominje Allaha je živ, onaj ko ga ne spominje je mrtav. U drugom rivajetu, kod imama Buharije, ovaj prvi rivajet zabilježi ima Muslim, u rivajetu kod imama Buharije, مَثَلُ الْبَيْتِ الَّذِي يُذْكَرُ اللَّهُ فِيهِ وَالْبَيْتِ الَّذِي لَا يُذْكَرُ اللَّهُ فِيهِ كَمَثَلِ الْحَيِّ وَالْمَيِّتِ Primjer kuće u kojoj se spominje Allah i kuće u kojoj se ne spominje Allah je kao primjer živog čovjeka i mrtvaca. Kuća u kojoj se spominje Allah je živa kuća. U njoj se nastane meleci. Ispusti se bereket od uzvišenog Allaha. A u kuća u kojoj se ne spominje Allah je mrtva kuća. U njoj se nastane šeitan i udali se bereket iz te kuće. O vrijednostima zikra prenosi se mnogo haditha Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O vrijednostima zikra kao i o vrijednostima posebnih zikrova koje čovjek ne bi trebao ispuštati svakog dana i noći. Kada je u pitanju vrijednost zikra, ima Muslim zabilježio je
hadith od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam jednom prilikom putovao uz ashabe prema Mekke. Pa su prolazili pored jedne doline, u rivajetu pored jednog brda. Pa im kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hada džumdan, ovo je brdo koje se zove tako i tako. Sebaqal muferridun, kaže, prestigli su nas, ili prestigli su oni koji su muferridi. A muferrid je od riječi fard, a to je pojedinac. To jest kao da poslanik sallallahu alaihi wa sallam išareti na one koji su se odvojili, osamjeli i spominju Allaha. Pa su upitali ashabi, ko su muferridi o Allahu poslaniče? Pa kaže sallallahu alaihi wa sallam, ad-dakirin Allaha kathiran, oni koji spominju mnogo Allaha. Jer onaj ko spominje mnogo Allaha, nema vremena da priča sa drugima, nema vremena da odgovara svakom na njegovo pitanje, da odgovara na poruku, da sjedne i raspravlja, nema vremena da razgleda, da čita sve što je neko napisao i tako dalje, jer je zaposlen spominjanjem Allaha. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, oni su prestigli druge u hajru, zato što su se posvetili spominjanju Allaha. Kada bi vas neko upitao koje je najvrednije dobro djelo nakon imana u Allaha i onoga što mu je Allah naredio od obaveznih namaza, posta, zekata, hadža, kada bi vas neko upitao, ili kada bi nas neko upitao koje je najvrijednije djelo koje rob može da uradi nakon ovih obaveznih djela, šta bi odgovorio? Džihad na Allahovom putu. Ima li veće žrtve od džihada? Čovjek žrtvuje svoj imetak i svoj život. Je li tako? Poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadithu koji će se spominjati često u narednim danima, prvim danima Zulhidžeta, kaže, nema dana u kojima je dobro djelo draže uzvišenom Allahu i vrednije kod njega od dobrih djela učinjenih u ovim danima. Pa su ashabi upitali, o Allahov poslaniće, pa ni džihad na Allahovom putu? Kaže, ni džihad na Allahovom putu. Osim onoga koji izađe sa sobom, sa svojim životom i svojim imetkom i ne vrati se ni sa čim od toga. To jest preseli kao šehid i žrtvuje svoj imetak na Allahovom putu. To jest, ono što je poznato bilo među ashabima jeste da je džihad od najvrednijih djela. Pa su se začudili kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nema dobrog djela koje je vrednije kod uzvišenog Allaha od dobrog djela učinjenog u tim danima. Pa kažu, pa ni džihad? Kaže, ni džihad. Znači da je džihad bilo, da je među njima bilo poznato i prošireno da je džihad od najboljih djela. I o tome imamo mnoge hadithe koji ukazuju na to. Poslušajte hadith koji je zabilježio imam Tirmidhi i rekao za njega da je hasanun sahihun garib, cijenio ga vjerodostojnim. Iako su neki učenjaci prigovorili ovom hadithu da je ispravnije da je meukuf predanje, to jest govor ashaba, a ne govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali kažu učenjaci također da takav govor ne može ashab izmisliti od sebe. Ne može doći sa takvim govorom od sebe, to jest ima propis kao da je hadith. Dakle, svejedno, rekli da je vjerodostojno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili kao govor ashaba, tako nešto ashab ne može reći od sebe. Mora zato imati podlogu, mora imati osnovu na koju se oslanja, a to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Abu Darda radijallahu anhu. Kaže: "Ala unabbiukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum?" Zar ne želite da vas obavijestim o najboljem vašem djelu, koje je najčišće kod vašeg gospodara? "Wa khayrun lakum min infaqi adh-dhahabi wal-wariq." I koje vam je bolje od udjeljivanja zlata i srebra kao sadaku. "Wa khayrun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." I koje vam je bolje od toga da se susretnete sa vašim neprijateljima, pa da vi njih udarate po njihovim vratovima i oni vas udaraju po vašim vratovima. Kažu, želimo Allahu poslaniče, koje je to dobro djelo? Najdraže, najbolje djelo, najčišće kod Allaha, bolje od udjelivanja zlata i srebra. Čovjek kada bi udjelio gram srebra na Allahovom putu, mislio bi da je nešto veliko, krupno učinio. Bolje vam je od udjelivanja, od dijeljenja zlata i srebra na Allahovom putu. I bolje vam je od toga da se sretnete sa neprijateljima i udarate ih po vratovima i oni vas udaraju po vratovima. To jest vodite džihad. Kažu ashabi, želimo o Allahu poslaniče, obavijesti nas o tome. Kaže, zikrullah, spominjanje Allaha, spominjanje Allaha. Ovaj hadith je poseban hadith koji učenjaci navode kada govori o vrijednostima zikra. Po svojoj vanštini, hadith ukazuje na to da je spominjanje Allaha vrednije i od džihada, i od sadake, i od ostali. Kaže, bi hajri amalikum, želite li da vas obavijestim šta je to najbolje djelo? Najbolje, o vašem najboljem djelu kojeg možete učiniti i tako se približiti Allahu. Pa onda na kraju kaže, spominjanje Allaha, spominjanje Allaha. Kaže
أبو بكر الصديق رضي الله عنه كاوش تزبل جمام بيهقي سوم ديال شعب الإيمان كاج ذهب الذاكرون الله كثيرا بالخير كله أوني كوي سبومينيو الله منوغو pokupili su sav hajr. Sav hajr su oni uzeli. Oni koji su se posvetili spominjanju Allaha, oni su ugrabili sav hajr. Znate, svi koji je Abu Bekr radijallahu anhu. I da takvu stvar ne govori po svom nahođenju. A Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo je one koji spominju Allaha mnogo. وَذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. I muškarci koji spominju Allaha mnogo i žene koje spominju Allaha mnogo, أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Allah je za njih pripremio magfirat, oprost, i veliku nagradu. I veliku nagradu. I kaže subhanahu wa ta'ala, فَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I spominjite Allaha mnogo da bi postigli uspjeh, da bi se spasili. U mnogim hadithima se navode fadileti, vrijednosti onih koji se okupe i spominju Allaha na sjelu. O tome nećemo govoriti. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se na takvim sjelima okupljaju meleci i da se uzvišeni Allah ponosi takvim robovima i hvali i tako dalje, što znači da čovjek treba da se probudi iz gafleta, pogotovo u današnjem vremenu kada je mnogo, mnogo toga što čovjeka odvraća, skreće mu pažnju, odvodi ga u gaflet da zaboravi na svog gospodara. Nagrada je veća zato što je veći trud, jer je pravilo kod uleme da je nagrada srazmjerna trudu kojeg čovjek uloži. A pogledajte samo neke vrijednosti koje se spominju u vjerodostojnim hadithima. Uzet ćemo nekoliko primjera i time ćemo završiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadithu koji je poznat kod Buharije od Šeddada ibn Ausa radijallahu anhu kaže sejidul istighfar. Allahu la ilaha illa Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Kaže sejidul istighfar. Prvak, najbolji od svih istighfara je poznati istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at do kraja. Poznati zikr, imate ga u svim zbirkama vjerodostojnih zikrova od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Hisnul Muslimu i drugim zbirkama. Poznat kao Sejidul Istighfar. Čak ga i djeca uče u Metefu. Sejidul Istighfar. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko kaže ove riječi u noći prije nego što zaspi i ne probudi se, ne osvane, ući će u džennet. A onaj ko kaže ove riječi nakon što osvane i ne omrkne, to jest umre u tom danu, ući će u džennet. Zar nije cilj svakog od nas da uđemo u džennet? Zbog toga se trudimo, zbog toga se umaramo, zbog toga udjeljujemo, žrtvujemo i tako dalje. Zbog toga često zapadamo u iskušenja, u razne sikirancije i brige. Na kraju nam je krajni cilj, gospodar, uvedi nas u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u ovom hadithu koji je vjerodostojan, zabilježi ga Imam Buhari u Sahihu, kad nije riječ o nekim predajama iz apokrifni zbirki haditha. Hadith kod Buhari je sahih. Onaj ko kaže sejidul istighfar kada omrkne, kada zanoći i ne probudi se nakon te noći, to jest umre u toj noći, ući će u džennet. Onaj ko kaže u danu prije nego što zanoći i umre u tom danu, ući će u džennet. Koliko od tebe zahtjeva vremena sejidul istighfar? Ni pola minute. Nakon što klanjaš akşam da ga proučiš. Ne znaš kada će ti doći smrt. Možeš umrijeti prije nego što legneš spavat. Proučiš sejidul istighfar. Klanjao si akşam u džematu, na drugom mjestu, završio se zikr nakon namaza, prouči se idul istighfar. Ali moraš da ga, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, muqinan biha. Ko kaže ove riječi, ubijeđen u njih. Ubijeđen u njih. Sa razumijevanjem kažeš ovaj se idul istighfar. Pokajanje. Najbolji način pokajanja Allahu subhanahu wa ta'ala. U kojem čovjek priznaje veličinu Allaha i priznaje svoj grijeh. I kaje se Allahu za grijeh. I očituje tevhid Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako nakon što si klanjao sabah, osvanuo si, proučiš propisani zikr nakon namaza, prouči se idul istighfar. Ne znaš šta te tog dana može zadesiti. A jednog dana će te nešto zadesiti. Smrt će ti doći ili u danu ili noći. Ne možeš pobjeći od smrti. Onaj ko se navikne da uvijek uči ovaj idul istighfar svakog jutra i svake noći, inša Allahu ta'ala, na jedan način je sebi zagarantovao džennet. Ali sa značenjem da ovo prouči. Treba onaj ko nije naučio na pamet sejidul istighfar, neka otvori neku zbirku dova i neka ga nauči. I neka nauči značenje toga. To je preče od mnogo toga na što se troši vrijeme. A lako ga je naučiti. Treba ti 20-30 minuta i možeš ga naučiti, ako ga ne znaš. Uzmimo drugi primjer. Hadith Ebu Hurere radijallahu anhu, kod Buhari muslima, koji je muttafakun alih. Kaže sallallahu alaihi sallam, man kala la ilaha illa Allahu vahdahu la sharika lahu, lahu l-mulku, lahu l-hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fil yawmi mi'ata marra.
كانت له عدل عشر رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأتي أحد أفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Onako kaže la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. U jednom danu 100 puta. Kao da je oslobodio 10 robova i bit će mu upisano 100 dobrih djela i obrisano 100 grijeha. I u tom danu bit će mu zaštita od šeitana sve dok ne omrkne, dok ne zanoći. I niko neće doći pred Allaha sa boljim djelom osim onoga koji je uradio isto kao on i više od toga, koji je rekao više od 100 puta ovaj zikr la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A onaj ko kaže ove riječi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, u noći 100 puta biće mu upisano 100 dobrih djela i obrisano 100 grijeha. I imaće nagradu kao da je oslobodio 10 robova i bit će mu zaštita od šetana sve dok ne osvane. I neće niko doći pred Allaha sa boljim dijelom od njega osim onoga koji je rekao više od njega. Koji je rekao više puta, 150, 200, 300 puta. Hadith je mutafakun alije, bileže ga Buhari Muslim. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 puta kada osvaneš, koliko ti za to treba vremena? 10-15 minuta. Maksimalno. Pogledajte počast. Ne znam, nije mi poznato da se u vjerodostojnim hadithima spominje veća nagrada za manje dobro djelo. Nije mi poznato da se u vjerodostojnim hadithima spominje veća nagrada za manje dobro djelo. Za 100 puta da kažeš la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, treba ti 10 minuta. Pogledajte nagrade koja se spominje. Hadith je vjerodostojan da ne može biti vjerodostojni. U nastavku ovog haditha kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a onaj ko kaže u jednom danu subhanallahi wa bihamdi 100 puta, bit će mu oprošteni grijesi pa makar ih bilo kao morske pjene. Onaj ko kaže subhanallahi wa bihamdi u jednom danu 100 puta, bit će mu oprošteni grijesi pa makar ih bilo kao morske pjene. A znate svi što znači morska pjena, nema joj kraja. Na obali kada vidiš, kada talasi udaraju od kamen, koliko se pravi te pjene. Nema tome kraja. Pa makar imao grijeha koliko morske pjene, hadith Ebu Hurere radijallahu anhu, kod Buhari muslima, koji je muttafakun alih. To je posljednji hadith koji je zabilježio imam Buhari, koji je spomenuo u svojoj zbirci haditha. Kaže sallallahu alaihi wasallam, kelimetani hafifetani, ala lisani, habibetani ila rahmani, thakiletani ala mizani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Dvije riječi koje su lahke na jeziku, drage milostivom, a teške na vagi dobrih djela. Subhanallahi l'azim, subhanallahi wa bihamdi. Ili u drugom rivajtu, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Pogledajte ovih nagrada za mala dobra djela. Ne treba ti 10 minuta, 5-10 minuta, neprocjenjiva nagrada. I onda samo čovjek vidi koliko je u gafletu i koliko je prilika propustio u svom životu. Šta je sa onih dana u kojima je ovo propustio? Sa kakvim će djelima doći pred uzvišenog Allaha? Ako je propustio ovako jednostavno dobro djelo. Dakle, ne traži se od njega da udjeli pola svog imetka, da pusti svoju krv, da pješači mjesec dana, ne traži se od njega da klanja dok drugi spavaju. Da. Sve su to dobra djela, međutim, za ovako jednostavna i lahka djela, uzvišeni Allah je vezao tako veliku nagradu. Poznatom hadithu kod imama Tirmidi, od Enesa radijallahu anhu, ako se ne varam, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, man kale subhanallahi l'azim wa bihamdi, uriset lehu nahletum fil džennet. Onaj ko kaže subhanallahi l'azim wa bihamdi, bude mu zasađena palma u džennetu. Nije rečeno ni 100 puta. Ko kaže jednom subhanallahi l'azim wa bihamdi, bude mu zasađena palma u džennetu. Jednom. Kaže 100 puta, 100 palma u džennetu. 1000 puta, 1000 palma u džennetu. To jest, uređuje svoje dvorište u džennetu. Palma jedna, pa druga, pa treća. Koliko će biti tvoje gospodarstvo u džennetu? Koliko ćeš imati? Koliki će biti tvoj plac, tvoje zemljište sa tvojim dvorcima i kulama? Ako budeš iskren prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Haditha Ebu Sa'ida al-Hudrija i Ebu Hurere o čovjeku koji će biti posljednji čovjek koji će ući u džennet. Koji će moliti Allaha subhanahu wa ta'ala samo da ga približi vratima dženneta. Da ga sačuva od vatre. Pa kada približi, kada ga Allah približi, kaže gospodaru, kaže prije toga gospodaru samo me približi vratima dženneta, nećete ništa drugo moliti. Pa kada ga Allah približi vratima dženneta, neće se moći strpiti. Neće moći odoliti mirisima i ljepotama dženneta,
Kaže gospodaru, uvedi me u džennet. Kaže, teško tebi sina Adamov, koliko si samo varalica. Zar nisi rekao da nećeš ništa drugo tražiti? Kaže, gospodaru, ti si vladar ti, neću nakon toga ništa drugo tražiti. Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala uvede na ulaz dženneta. Pa kada vidi ljepote u džennetu, neće se moći suzdržati. Kaže, gospodaru, približi me više, uvedi me još na veće stepene u džennetu. Kaže, zar nisi rekao da nećeš više tražiti? Jesam gospodaru. Pa mu kaže uzvišeni Allah, temenne, traži, zamisli šta god hoćeš. Kaže, fe temenne, keda, ovo keda. Kaže, pa će tražiti ono što mu padne na pamet od uživanja, od ljepota. Pa mu Allah kaže, traži i dalje, traži i dalje. Kaže, hatta tanqati'a minhu al-amani. Sve dok više nema šta da traži. Ne može mu ništa naumpast novo i dodatno da može zatražiti od Allaha, a da mu nije dao uzvišeni Allah. Pa kaže uzvišeni Allah, inna leke dalik wa asharatu amthali. Inna leke dalik wa mithlahu ma'a. Kaže, tebi to pripada što si tražio još jednom toliko. Još jednom toliko koliko si tražio. Dakle, zamislite čovjeka, ne zna više šta da traži od Allaha, od uživanja, od ljepota. Kaže, pripada ti toliko i još ono što si tražio još jednom isto toliko. Ebu Hurere, kada je ispričao ovaj hadis, bio je prisutan Ebu Sa'id al-Hudri. Pa kaže, ne Ebu Hurere, čuo sam poslanika sallallahu alaihi wasallam da kaže, tebi pripada toliko i još 10 puta toliko. Kaže, ja nisam čuo to od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čuo sam ovako. Kaže, ja sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, pripada ti ono što si tražio još 10 puta toliko. I kaže, to je posljednji čovjek koji će ući u džennet. Šta onda reći za one koji budu među prvima ušli u džennet? Nemojte se čuditi ovom hadisu u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko kaže subhanallahi alazim wa bihamdi, bude mu zasađena palma u džennetu. Tome se ne čude Allahovi odabrani robovi, jer oni svaki dan zasade hiljade palmi. I zasluže mnogo bolje od palmi. Imam Ibn al-Qayyim u svom poznatom dijelu Al-Wabilu Sajib, kada govori o fadiletima, vrijednostima, koristima zikra, spominje više od 70 koristi zikra. Više od 70, 73 tačno, koristi vrijednosti zikra. Kada bi od nas neko tražio da spomene 10 koristi zikra, ne bi mogao. On je spomenuo 70 koristi na osnovu vjerodostojnih predaja, ajeta i haditha. Ali spomenut ću samo jednu korist koja je dovoljna čovjeku da se posvijeti zikru. A to je da se sačuva od šetana i da oživi svoje srce. Jer onaj ko se sačuva od utjecaja šetana, ne treba se bojati za njega. Onaj ko se sačuva negativnog utjecaja od šetana, on je inša Allahu ta'ala na hajru. Za razliku od onoga koga šetani uzješu i uzmu ga pod svoje okove. Ne pitaj o njegovom lošem stanju. Iz lošeg stanja prelazi u loše stanje. Kaže subhanahu wa ta'ala: "Wa man yu'rid 'an dhikri ar-Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Onaj ko se okrene od spominjanja milostivog, spominjanja Allaha, nuqayyid lahu shaytan. Mi mu odredimo šejtana. Fa huwa lahu qarin. I on se ne odvaja od njega. Onaj ko se udali od spominjanja Allaha, dobije šejtana da mu bude saputnik. Fa huwa lahu qarin. On uvijek ide uz njega, ne odvaja se od njega. وَإِنَّهُمْ لَيَسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ. A oni ih odvraćaju od pravog puta. Dakle, da bi se sačuvao negativnog uticaja šetana, njegovih vesvesa, njegovog zavođenja, moraš se posvetiti zikru. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo je slikovit primjer čovjeka koji spominje Allahu. Hadithu kojeg je zabilježio imam Tirmidi, imam Ahmed, kojeg je vjerodostojnim ocijenio imam Ibn al-Qayyim i drugi učenjaci. Kaže uzvišeni Allah je naredio, objavio Jahji sinu Zekerije. Jahja, alejselam, poslanik. 5 stvari naredio da radi po njima i da poduči tome i naredi da tako postupaju u Benu Israil. Naredio je 5 zapovjedi. Da radi on po njima i da naredi i prenese Benu Israilu, Israelčanima, da i oni to rade. Pa je od tih 5 stvari spomenuo وَأَمُرُكُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ. I naređujem vam da spominjete Allaha. Jer primjer onoga koji spominje Allaha je kao primjer čovjeka u čijoj potjeri su neprijatelji. Primjer čovjeka koji bježi od neprijatelja. Idu za njim u stopu. I tako u tom beznađu i strahu od neprijatelja ugleda tvrđavu i uđe u nju i sakrije se od neprijatelja. Zatvori vrata, uđe u tvrđavu, u tvrdu i zaštiti se od neprijatelja. Kaže, to je primjer onoga koji spominje Allaha i primjer šetana. Šetan je u čovjekovoj potjeri, uvijek ide za njim, ganja ga, ide za njim da ga odvrati, da ga skrene sa pravog puta, u zabludu.
I onaj ko spomene Allaha subhanahu wa ta'ala, ko spominje Allaha zikri, je kao onaj koji se sakrije u tvrđavu od neprijatelja. Kakvo je stanje onoga koji bježi od neprijatelja i očekuje da će ga, svako malo očekuje da će ga neprijatelj stići i onda pred sobom ugleda tvrđavu, u tvrdu i sakrije se u nju. Kakvo je stanje u njegovom srcu rahatluka i radosti i sreće nakon što je bio u tom stanju straha i očaja, da je završio, da je gotov, da ga je stigao neprijatelj i onda iznenada pred sobom ugleda tvrđavu i sakrije se u nju. I neprijatelj mu ne može nauditi. E takav je primjer zikra za čovjekovo srce. Čovjeka šetan proganja čitavog dana, od kako ustane, od kako otvori svoje oči dok ih ne zatvori na večer. I ako ne spominje Allaha, kakvo je stanje njegovog srca? Kako da se sačuva i da se zaštiti od šetana? Ali kada spomene svog gospodara, njegovo srce se smiri. Ela bi zikrillahi tatma'innul qulub. U spominjanju Allaha srca se smiruju. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji spominju njega mnogo i koji ga slave i veličaju jutrom i večerju. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam olakša da iskoristimo predstojuće mubarek dane mjeseca Zulhidžeta. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ukabuli naša dobra djela, da oprosti naše grijehe, da prekrije naše sramote, mahane, da popravi naše stanje. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu potlačenu braću i sestre u Gazi, Palestine, na drugim mjestima i da ih pomogne protiv njihovog neprijatelja. Allah najbolje zna i salavate i salame donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe.